Gradonačelnik Vladan Vasić po završetku sastanka sa njegovom ekscelencijom ambasadorom Indonezije u Srbiji Mohamedom Chandra Vidje Jude je rekao da je ova poseta značajna za Pirot i nastavak je saradnje koja je započeta 2014. godine. Ja se nadam da ćemo doći do nekih rezultata koji su vezani i za ekonomiju ili za neke druge stvari. Napomenuli smo ideju o edukaciji mladih uspješnih biznismena koji će doći krajem septembra u Beogradu da se tu priključe i neki ljudi iz Pirota. Pozvao sam gospodina ambasadora na Kačku koloniju sledeće godine, a on je rekao da je Ćilin već u domenu njegovog interesovanja i da je vrlo interesantan mogući poklon za biznismene iz Indonezije. Dakle, napomenuli smo neke stvari, obići ćemo Tigarade, znamo da deo sirovina koje se upotrebljava u proizvodnji guma iz Mišelina dolazi iz Indonezije, pre svega mislim na kaučuk. Tako da imamo neke relacije, ali to su još uvijek relacije koje treba dosta unapređivati. Ambasador Indonezije zahvalio se predstavnicima gradske uprave i privrede na informacijama koje su mu pružili tokom njegove prve i kratke posete Pirotu, istakavši da će ona biti nastavljena već krajem septembra na biznis forumu mladih preduzetnika u Beogradu. Što je to, ima vrlo važno značenje za saradnju između mladih preduzetnika iz Srbije i iz Indonezije. A u vezi toga, gospodin ambasador spomenuo da 24. septembar ove godine će biti skup mladih preduzetnika iz Indonezije i Srbije u Beogradu. I tom povodom gospodin ambasador poziva predstavnika iz Pirota da bude učesnik u tom skupu. Tokom posete Pirotu, delegacija Indonezije obišla je slobodnu zonu Pirot i kompaniju Tigar AD. Podsećamo da je interesovanje indonežanskih privrednika za saradnju sa našom gumarskom industrijom izraženo još 2014. godine preko diplomatskih veza dve zemlje zbog potreba naše gumarske industrije za osnovnim repromaterijalom i njihove želje za osvajanjem evropskog tržišta.